Četvrti međunarodni tuzlanski sajam knjiga. Posjetite nas u Mercator centru Tuzla od 22. do 27. maja 2013. godine. Ulaz i parking slobodni. Mi se nalazimo u garažnom prostoru centra Mercator u Tuzli, kojeg firma Forma Nova, jedan od suorganizatora ovogodišnjeg sajma, čini nam se vrlo uspješno pretvara u vrlo ugodan sajamski ambijent. I ove godine konzorcij organizatora, dakle Mercator BiH sa svojim centrom u Tuzli, izdavačka kuća University Press iz Sarajeva i Forma Nova iz Tuzle, postavljaju četvrti po redu međunarodni tuzlanski sajam knjiga koji će raditi u Tuzli od 22. do 27. maja sa radnim vremenom od 10 do 21 sat svaki dan. Kuriozitet ovogodišnjeg sajma jeste da su organizatori pripremili slobodan ulaz za posjetitelje, naravno i slobodne parking prostore, tako da će posjet sajmu biti praktično bez zapreka. I još jedan put poziv čitaocima i gledateljima medijskih kuća koje nas danas prate, da nas posjete na sajmu u Tuzli od 22. do 27. maja. Ako govorimo o Tuzlanskom sajmu knjiga, moramo reći da se radi o nekomercijalnom sajmskom sadržaju za razliku od sličnih manifestacija u regionu. Činjenicom da je slobodan ulaz i slobodan parking zapravo sama po sebi govori o karakteru manifestacije. Na sajmu će ove godine uzeti učešće oko 80 izlagača, zapravo i danas i sutra je izlagačka opcija u toku. Sa današnjim danom mislim iz svih zemalja, iz okruženja, iz bivše nam zajedničke domovine. Tako da mislim da će sajamska ponuda biti značajno bolja u odnosu na prošlogodišnju, pa mislim čak i u odnosu na slične manifestacije u okruženju. U kontekstu četvrtog međunarodnog tuzlanskog sajma knjiga vrlo bitan segment je i kulturološki dio programa koji se događa na glavnoj bini. Uglavnom, to bude dosta bogat, kvalitetan, interesantan, zanimljiv. Svi, da tako kažemo, naslovi koji su vrijedni pažnje da se pokažu i promovišu, nađu se, naravno kao i autori, nađu se na glavnoj bini. Ove godine će biti ista situacija kao i ranije. Dakle, potrudili smo se da dovedemo knjige i autore koji su u ovom momentu najnovije, najznačajnije, najbitnije što se pojavilo i što je izašlo u književnosti, u stručnoj literaturi i u oblasti dječje književnosti. Dakle, taj oblast dječje književnosti mi nijednog trenutka nismo zapostavili, smatrajući da je vrlo bitan, i ako nema malog čitaoca, ako nema književnosti za djecu, onda je teško očekivati da će i čitaoci za odrasli, dakle, da će u tom vremenu posvetiti pažnju knjizi. Još jedna stvar je vrlo bitna i što je na neki način pozitivna novina u odnosu na raniji period, je proglašenje knjige dana. Dakle, svakog dana u periodu od 11 do 13 sati ćemo proglasiti knjigu dana, a na kraju sajma knjigu sajma, sa namjerom da afirmišemo i pokažemo i na neki način istaknemo domaću književnost i domaćeg pisca. Četvrti međunarodni tuzlanski sajam knjiga. Posjetite nas u Mercator centru Tuzla od 22. do 27. maja 2013. godine. Ulaz i parking slobodni.